Fuad Kasumović je gostujući u subotu u centralnom dnevniku za danas najavio sastanak osmorke i međunarodnih zvaničnika. Iz novinarskih izvora saznali smo i da tom sastanku prisustvuje i Dragan Čović. Glavno pitanje je kako formirati vlast u federaciji. Više o svemu ovome reći će nam naša reporterka Adna Burak. Adna, šta se dešava? Ima li nekih novih informacija? Dobro veče, Amila, dobro veče svim našim gledaocima. Nalazimo se ispred rezidencije Evropske unije gdje je prije samo nekoliko minuta završen sastanak između osmorke, HDZ-a i međunarodne zajednice. Prvobitno je trebao biti održan u zgradi delegacije Evropske unije. Ekipa Face televizije je od 15 sati čekala sastanak, međutim niko se nije pojavio. Dobili smo informaciju da je to u rezidenciji Evropske unije. Završen je. Kristijan Schmidt se nije pojavio, bio je tu Johan Sattler. Nemamo informaciju da li je bio američki predstavnik, odnosno ambasador Sjedinjenih američkih država Michael Murphy. Ono što su nakon sastanka istakli Nikšić i Čović jeste da nije bilo nekih posebnih komentara na sastanku, osim onih zahtjeva da osmorka ne želi kratkoročna rješenja, da Čović ne želi trajna rješenja. U narednim sedmicama, zapravo u ovoj sedmici, kako je pisao njemački list, očekuje se da će Kristijan Schmidt donijeti neki zakon. Ono što su oni zahtijevali jeste deblokada formiranja vlasti. Očekuje se da se u toku ove sedmice formira vlast Federacije Bosne i Hercegovine. Ono što je na kraju bitno napomenuti jeste da je sutra sjednica PIK-a na kojoj će biti razmatrana i ova pitanja, ali sutra su i protesti Restarta gdje predstavnici zapravo traže odgovor Kristijana Schmidta zašto nastavlja sa blokadom države Bosne i Hercegovine. Zaključak, nema nekih konkretnih komentara, samo su stranke iznijele ono što oni zahtijevaju. Šta će Kristijan Schmidt donijeti, ostaje naravno da vidimo. A Mila, ukoliko nema više pitanja, to bi bilo sve. Hvala Adna. Bila je to naša reporterka Adna Burak. Ekipa Face-a svakako nastavlja pratiti ovu temu. Izvještavamo naravno u našim emisijama i našem web portalu face.ba.